Hvala gospodine predsjedavajući, dame i gospodo, dobar dan. Ja ću u okviru ovog rada, odnosno izlaganja, prvo dati neke osnovne podatke o sistemima daljinskog grejanja u Srbiji, zatim bih naveo neke indikatore o energetskoj efikasnosti sistema daljinskog grejanja u Srbiji i na kraju bih zaključio sa nekim planovima razvoja koji su recimo deo predložene strategije razvoja energetike Srbije do 2025. godine. Sistemi daljinskog grejanja u Srbiji se koristi u okviru 55 opština ili gradova. Instalisani kapacitet je negde oko 6100 megavata. Ukupna dužina trase i povratnih i polaznih linija je negde oko, ali trase koje obuhvataju i polaz i povrat je oko 2100 km. Prosečna starost je negde 28 godina, pri čemu ima sistema koji su stariji od 30 i 35 godina. I neka približna godišnja potrošnja toplote, odnosno ne toplote, nego energije koju koriste sistemi daljinskog grejanja je negde oko 29.000 terađula, odnosno 8 teravat časova godišnje. Ukupna površina objekata koji se greju je 42,6 miliona, što predstavlja negde oko 26% od stambenog i poslovnog prostora u urbanim sredinama. Za zadovoljenje potreba daljinskog grejanja u energiji najviše se koristi prirodni gas. Udeo prirodnog gasa u potrošnji energije za daljinsko grejanje je negde oko 64%. Zatim dolazi mazut sa 15%, ugalj sa približno 11%, toplota iz kogeneracije negde oko 9%, a udeo biomase je manje od 0,5%. Toplota iz kogeneracije koja se koristi za daljinsko grejanje se proizvodi u termoelektranama, pre svega u termoelektranama koje su prvobitno projektovane za proizvodnju samo električne energije, što znači da za rad samo u kondenzacionom režimu. Međutim, tokom eksploatacije nekih od tih termoblokova u okviru termoelektrana Elektroprivrede Srbije, neki blokovi su rekonstruisani i za proizvodnju, za rad u kogeneracionom režimu i za proizvodnju toplote. To su blokovi A1 i A2 u termoelektrani Nikola Tesla A u Obrenovcu i blokovi A1 i A2 u termoelektrani Kostolac u Kostolcu kraj Požarevca. U okviru Elektroprivrede Srbije se nalaze i termoelektrane toplane u Vojvodini, u Novom Sadu, Sremskoj Mitrovici i Zrenjaninu, koje su projektovane za rad u kogeneracionom režimu. Međutim, od ove tri navedene termoelektrane toplane, jedino, ja mislim, još termoelektrana toplana u Novom Sadu radi, i to u kraćem vremenskom periodu u toku grejne sezone, zbog visoke cene gasa, visokih troškova proizvodnje električne energije i toplote iz, pre svega, električne energije koja se proizvodi u tom kogeneracionom režimu, tako da ta termoelektrana se uglavnom koristi za pokrivanje nekih vršnih potreba za toplotom kada su izrazito niske spoljne temperature. E sada, postavlja se pitanje, ako već govorimo o energetskoj efikasnosti, kako da izmerimo energetsku efikasnost? Pa ako krenemo sa nekog, da kažemo, tehničkog, termodinamičkog, inženjerskog razmatranja, mi bismo mogli da definišemo stepene korisnosti nekog sistema daljinskog grejanja, pri čemu bi granica bila ulaz energije za toplotni izvor, recimo neku toplanu, ili ulaz, recimo, toplote iz kogeneracije, ako je kogeneracija van sistema daljinskog grejanja, a druga granica bi recimo bila predaja toplote potrošačima, znači neke toplotno razmenjivačke stanice kod krajnjih potrošača u finalnoj potrošnji. I onda bismo mogli da definišemo kako ukupan stepen korisnosti takvog jednog sistema daljinskog grejanja,
koji znači ne obuhvata efikasnost samog grejanja u objektima, znači tu ne spada, a isto tako i stepene korisnosti toplotnih izvora, toplana, kotlova u tim toplanama, odnosno stepen korisnosti sistema za transport i distribuciju, znači tog sistema cevovoda, pumpnih stanica, pomoću kojih mi transportujemo tu toplotu. Na osnovu raspoloživih podataka Ministarstva rudarstva i energetike došlo se do neke procene da je taj stepen, ukupni stepen korisnosti za sve sisteme daljinskog grejanja u Srbiji negde 71%. Što znači od one energije goriva i toplote koja se iz kogeneracije isto koristi, 29% se gubi, što u toplotnom izvoru, što pri transportu i distribuciji, a ostatak ovih 71% je ono što primaju potrošači i sada ta energija se koristi u samim objektima, pri čemu i tu imamo još, jel tako, različiti nivo gubitaka, zavisno od izolacije zgrade i slično. Ako sada posmatramo odvojeno izvore toplote i mrežni sistem pomoću koga se ta toplota transportuje, onda možemo reći da negde približno oko 15% su gubici pri proizvodnji toplote u Srbiji. E sada uvek je zgodno ako već imamo neki podatak da se uporedimo sa nekim, pa recimo ako uzmemo neke zemlje Evropske unije koje imaju razvijene sisteme i imaju tradiciju u daljinskom grejanju, onda kod njih ti gubici toplote idu gubici energije pri proizvodnji toplote su negde u opsegu od 5 do 15%, znači ni to nije tako uski interval. Imamo znači među tim zemljama neki kod kojih su veći ti gubici barem prema statističkim podacima. Ako posmatramo gubitke pri distribuciji, transportu i distribuciji toplote od toplotnih izvora, znači toplana pa do potrošača, onda je opet za Srbiju procenjeno da su ti gubici negde oko 16%, dok bi u ovim zemljama Evropske unije to bilo negde od 5 do 10%. Znači, ono što možemo odmah da uočimo da su ti gubici u našim ovde sistemima daljinskog grejanja u Srbiji nešto veći. Energetsku efikasnost bismo mogli da izrazimo i preko bruto potrošnje toplote po jedinici površine grejanih objekata. Znači, to bi bila količina energije koja ulazi u sisteme daljinskog grejanja, u toplotne izvore ili toplote koja se uzima iz kogeneracije, podeljena sa površinom objekata koji se greju. Podatak za Srbiju bi bio nekih približno 700 megadžula po metru kvadratnom godišnje, odnosno 194 kilovat časa po metru kvadratnom godišnje. Podaci recimo za Finsku i Nemačku pokazuju da je to manje od 130 kilovat časova po metru kvadratnom, da je u Mađarskoj to nešto malo više od 140, a recimo opet imamo podatke za Rumuniju i Litvaniju da je to preko 200 kilovat časova po metru kvadratnom. Kao što vidite, dosta šarolika slika. Ovaj dijagram na desnoj strani prikazuje tu bruto specifičnu potrošnju energije u pojedinici grejanog prostora za sve sisteme daljinskog grejanja u Srbiji u funkciji od godišnje energije koja se koristi u tim sistemima. I sad tu opet vidimo veliko rasipanje. Izdvajaju se dve tačke na desnoj strani sa nekom ukupnom potrošnjom od blizu 4000 terađula, što bi bio sistem grejanja u Novom Sadu, i ovde negde preko 14.000 terađula, to je sistem daljinskog grejanja u Beogradu. Ta dva sistema su najveća i otprilike njihov neki rad određuje i srednju vrednost za sve sisteme daljinskog grejanja u Beogradu, u Srbiji. Mada imamo znači i sisteme, kao što vidite, koji imaju znatno manju i sa znatno većom ovom brutom potrošnjom. E sad, šta može biti uzrok te znatno veće potrošnje? Pa dobro, to ajde, možda je u nekim sistemima manja energetska efikasnost, ali može biti i sama konfiguracija mreže.
Mi istu količinu toplote možemo da potrošačima transportujemo u nekoj mreži koja ima manje dužine cevovode, ali jednostavno veća je gustina naseljenosti i onda sa manjim dužinama cevovode imamo manje toplotne gubitke, manju potrebu za energijom pumpanja, pa samim tim i ta onda je efikasnost takvih sistema je veća. Kod ovih nekih sistema gde je znatno manja ova potrošnja, pa recimo možda su to neki manji sistemi kod kojih je veći udeo poslovnog prostora, taj poslovni prostor ili neki javni objekti kao što su škole, vrtići, ne rade preko vikenda, možda se oni nisu grejali, znači ne koriste tada toplotu, ili jednostavno možda nije bilo dovoljno energije, niti dovoljno sredstava kod potrošača da plati tu energiju, pa je nekako ispalo da u toku godine oni potroše manje energije po jedinici grejne, po jedinici grejne površine. Znači, to su ti neke ekstremne vrednosti, neki izuzeci. Ali i ovaj prvi, ovako da kažemo, dosta rigorozni definisana energetska efikasnost preko stepena korisnosti i ova druga preko ove specifične potrošnje energije, kao što vidite, nisu dovoljno objektivni, jer znači, imamo sistema sa manjom dužinom trasa za transport i distribuciju i sa većom dužinom. Konfiguracija sistema se razlikuje. Da li postoji možda neki objektivniji? U okviru dokumenata Evropske unije, odnosno direktive 2012-27, koja se odnosi na energetsku efikasnost, definisano je šta je to energetski efikasan sistem daljinskog grejanja i tamo stoji da je to onaj sistem kod koga se energija za potrebe daljinskog grejanja snabdeva, ta energija nju čini barem 50% obnovljive energije ili barem 50% otpadne toplote iz nekih industrijskih potrošača ili nekih drugih energetskih objekata, ili je to barem 75% toplote iz kogeneracije ili barem 50% toplote kombinacije ovih nekih izvora toplote. Na dijagramu je prikazan udeo toplote iz ove, kako je nazvano ovde, recycled heat, reciklirana toplota. To bi bila toplota iz kogeneracije ili otpadna toplota koja se koristi za daljinsko grejanje, a isto tako i energija iz obnovljivih izvora. I to je dato za neke karakteristične zemlje. U Srbiji je to jedino toplota iz kogeneracije, obnovljivi izvori, pre svega biomasa se znatno manje koriste i to je onda u Srbiji negde do 10%. U Austriji već vidimo znatno veći udeo toplote iz kogeneracije, to je negde preko 60%, isto u Bugarskoj to je preko 60%, u Nemačkoj to je nekih 90%, dok opet udeo obnovljivih izvora, recimo značajan je u Austriji i Danskoj. Dakle, po ovom kriterijumu evropske regulative, neki sistemi jesu, a neki još uvek nisu energetski efikasni. E sada, jedan isto tehnički indikator koji po meni dosta dobro odslikava efikasnost nekog sistema za transport i distribuciju toplote je prikazan preko godišnje potrošnje, energije koja se transportuje potrošačima sistemom daljinskog grejanja u toku godine dana po jedinici dužine trase. I to je ova veličina koja je ovde označena kao annual heat loss, odnosno linear heat density. To bi znači bila neka gustina te transportovane toplote. Recimo, možemo ju izraziti u megavat časovima godišnje po jedinici dužine trase sistema grejanja po metru. I ako se sada gubici te toplote koja se transportuje izraze u funkciji ove linearne gustine toplote koja se transportuje i distribuira, onda dobijamo ovakav jedan dijagram gde ove tačke, ova šuma tačaka, su u stvari podaci za 831 sistem daljinskog grejanja u Nemačkoj, Danskoj, Austriji, Finskoj i Švajcarskoj. Povučena je jedna linija koja interpolira ove eksploatacione podatke, to je ova crvena linija,
I kao što možemo vidjeti, to bi bila neka hiperbola, približno neka u stvari stepena funkcija koja recimo opisuje te vrednosti. I generalno možemo reći da što je veća ova linearna gustina snage, to su gubici manji. Zašto? Jer mi ako posmatramo da transportujemo recimo neku istu količinu toplote, mi ćemo imati veću ovu linearnu gustinu snage ako je manja dužina trase. Samim tim manji su gubici i evo, to se očigledno vidi na ovom dijagramu. Opet, ako je ova linearna gustina transportovane distribuirane toplote manja, pogotovo manja tu negde od 2, recimo, megavat časa po metru godišnje, onda vidimo da počinju naglo da rastu ti gubici, što je jedna očigledno objektivna činjenica da takvi sistemi koji imaju razruđene potrošače i neku nepovoljniju konfiguraciju moraju imati i veće gubitke. Kada se ukupna količina toplote koja se transportuje sistemima daljinskog grejanja u Srbiji podeli sa ukupnom dužinom trasa, to je onih 2100 km u Srbiji, dobio se vrednost koja je označena ovom većom crnom tačkom negdje otprilike u donjoj polovini, oko sredine dijagrama, u donjoj polovini, to je znači za neku vrednost od 3,9 megavat časa po metru godišnje i za gubitke od nekih 16% gubitke pri transportu i distribuciji. Očigledno tu postoji prostora za smanjenje tih gubitaka, pri čemu opet kažemo ovo je neka srednja vrednost za sve sisteme u Srbiji. Na osnovu ovih indikatora koji su ovdje prikazani, mi možemo zaključiti da sistemi daljinskog grejanja u Srbiji ipak i pokazuju manju energetsku efikasnost nego recimo neki sa kojima bismo željeli da se poredimo, sa kojima želimo da se poredimo. I onda ono što se generalno može reći da u nekim strategijskim planovima razvoja sistema daljinskog grejanja koji se nalaze u okviru dokumenata te neke zakonske regulative koja se priprema u Srbiji i koja predstavlja neke isto strateške planove, da u narednom periodu treba obezbediti stalnu modernizaciju sistema daljinskog grejanja sa primjenom najsavremenijih tehnologija i mera koje treba da dovedu do povećanja raspoloživosti, energetske efikasnosti, do veće ekonomičnosti rada i samim tim veće zaštite životne sredine. Zatim, da se širi primjena sistema daljinskog grejanja svuda gdje je to ekonomski i tehnički moguće i ekonomski opravdano, da se poveća broj korisnika, da se poveća udeo obnovljivih izvora, pre svega biomase ili recimo komunalnog otpada, da se poveća udeo pripreme sanitarne tople vode koja se i njena distribucija potrošačima pomoću sistema daljinskog grejanja, danas je to dosta malo, da se znatno poveća udeo kogeneracije, da to znači budu neki planski projekti i isto tako puno se može uraditi sa merenjem potrošnje, evidencijom potrošnje kod krajnjeg korisnika, primjenom jedinstvenog tarifnog sistema na celoj teritoriji i sl. Ja se zahvaljujem na pažnji. Hvala.